kolač torta sa jabukama sastojci potrebno je 1 ke jabuka seckanih na kockice 2 kašike prezli malo plus 50 g margarina 4 jajeta 4 kašike šećera 4 kašike brašna 1 2 kesica praška za pecivo 1 dva kesice cimeta, jedan puding od vanile, tri kašike šećera, četiri do mleka, dva do slatke pavlake, priprema tepsiju i 28 cem premazati sa malo margarina i posuti prezlama. Jabuke poredjati i poravnati u tepsiju i posuti cimetom i staviti da se peče na 200 stepeni dok se ne umuti testo. Umutiti jaja sa 4 kašike šećera, 4 kašike brašna i praškom za pecivo isipati preko jabuka koje su u rerni i vratiti na pečenje još 20 minuta. U mleku sa 3 kašike šećera skuvati puding i u vruće dodati 50 gr. margarina i izmutiti. Iz tepsije izvaditi kolač na tacnu pa preko jabuka premazati puding i ostaviti da se ohladi. Umutiti pavlaku i premazati preko kolača. Ja sam pravila u tepsiji, pa je kao torta, a može i u četvrtastom plehu, da je kolač, i umesto pavlake može se staviti šlag. Za najnovije recepte kliknite zvon, like i subscribe.